sa mnom u studiju ovog jutra Ana Bacić ispred Nacionalne službe za zapošljavanje filijala u Kruševcu. Dobro jutro. Dobro jutro. U Nacionalnoj službi radi se punom parom, veliki broj javnih poziva je trenutno aktuelan. O čemu se radi zapravo? Jeste, aktuelan i veliki broj poziva, a bit će ih još i više. Obzirom da ono što je trenutno aktualno, to su javni pozivi po projektu Garancija za mlade. Oni su raspisani 28. februara i u toku su svi. A ono što, kažem, tek očekujemo, to su naši redovni javni pozivi, pa onda na leto će biti i javni pozivi koji se sprovode u saradnji sa lokalnim samoupravama kao i godinama unazad što je bilo. Ali konkretno što se tiče ovih javnih poziva po projektu Garancija za mlade, oni su u toku, traju do kraja godine i jedini koji se završava ranije jeste javni poziv za samozapošljavanje koji traje do 29. marta, dakle do kraja sledeće nedelje. Mi smo po tom projektu Garancije za mlade raspisali 8 javnih poziva. To su javni pozivi za samozapošljavanje, za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih, 2 javna poziva za pripravnike, sticanje praktičnih znanja, javne radove i osobe sa invaliditetom. I pored toga imamo još 200, u okviru također te Garancije za mlade, imamo još i 200 miliona koji su izdvojeni iz budžeta Republike, pa su i tu raspisani javni pozivi sa istim uslovima. Razlika je jedino što tu nemamo samozapošljavanje, ali imamo stručnu praksu. No, sve jedno, dakle, za naše korisnike nije ni toliko od značaja izvor finansiranja. Bitno je to da se zna ovako uopšteno. Bitni su ti uslovi, rokovi, trajanja javnih poziva, a sve javne pozive mogu naći na našem sajtu. Koje to uslove kandidati trebaju da ispune da bi se javili na javni poziv? Da, kada je u pitanju samozapošljavanje, pošto on traje do kraja sledeće nedelje, uslovi su isti kao i kod našeg javnog poziva. Dakle, da je lice na evidenciji, nije bitno koliko dugo, da pre podnošenja zahteva završi instruktivnu obuku Put do uspešnog preduzetnika, koja se završava online, dakle, to mogu završiti od kuće, onda podnose zahtev i nakon donošenja odluke imaće rok od 45 dana za otvaranje te firme. Najčešće su to preduzetničke radnje, a mogu biti i privredna društva. Iznos subvencije je 300.000 dinara, a osim za osobe sa invaliditetom, za njih je 330. Obuhvat lica, obzirom da je ovo Garancija za mlade, znači tu idu sada isključivo lica mlađa od 30 godina koje su se prijavila na evidenciju od 1.1. ove godine. Prednost će imati samo jedna kategorija, to su žene, neki poen više u odnosu na muškarce, ali se i svaka druga kategorija boduje. Ono što je novina u odnosu na sve do sada javne pozive i ove redovne, a i da kažemo godinama unazad, jeste da se evo vratilo finansiranje trgovine. Dakle, trgovina se nije finansirala od 2008. godine ni po jednom programu, zapravo ne po jednom, nego po programu samozapošljavanja. Evo sada je to moguće. Delatnosti koje se ne subvencionišu su primarna poljoprivredna proizvodnja, trgovina naftnim derivatima i gasom, taksi usluge, menjačnice, kockanje i klađenje, ali dakle sve vrste proizvodnje, usluga, uslužno zanatstvo, intelektualne usluge i evo trgovina, to se finansira. Ono o čemu smo pričali jeste da je saradnja i sa firmama u našem okrugu na zavidnom nivou i da eto, i uz njihovu pomoć mogu se kandidati doći do nekog svog posla. Jeste, pa mi radimo jako puno na promociji ovog projekta, obzirom da su velika sredstva izdvojena, da obuhvata veliki broj programa, znači imamo 8 i ovde 6,
14 javnih poziva, tako da je potrebno veliki broj lica informisati, pogotovo kada se radi o mladima koji možda nisu toliko ažurni u izvršavanju svojih obaveza kao neki ljudi srednjih godina. Pa smo tako u saradnji sa Privrednom komorom i sa školskom upravom krenuli i u informisanje učenika, naravno završnih razreda srednjih škola. I već smo imali jedan sastanak, bili su učenici Politehničke škole, njih 19, ja mislim, i vrlo je bilo interesantno, s obzirom da smo odmah imali 2-3 učenika koji su se odmah sami izjasnili da žele da pokrenu sopstveni biznis. Tako da je bilo to vrlo onako inspirativno, a onda su se i oni drugi koji uopšte verovatno nisu ni razmišljali o tome, zainteresovali. Naravno, bilo je i učenika koji nisu bili zainteresovani za ove programe, bilo je i onih koji će nastaviti školovanje. Tako da mi planiramo dalje sastanke, imamo već zakazano za sledeću nedelju i sa drugim srednjim školama. Biće tu i aktiv direktora srednjih škola kako bi se ta mreža informacija što više proširila. A kao što rekoh, imamo izuzetnu saradnju sa Privrednom komorom i oni sada rade na organizaciji sastanaka sa poslodavcima kako bismo što veći broj poslodavaca obavestili o ovim javnim pozivima i mogućnostima koje mogu koristiti ne samo u Kruševcu, već u celom Rasinskom okrugu. Eto, kada ste tu, ja moram ono standardno pitanje da pitam kako je stanje na tržištu rada. Pa smanjuje se nezaposlenost kao već nekoliko godina unazad. Konkretno, na kraju februara mi smo imali 15.888 nezaposlenih lica, od čega je 7.500 na području grada. Dakle, preko skoro 1.500 lica manje u odnosu na isti period prošle godine za područje okruga. I kada su ta najtraženija zanimanja u pitanju, da li je to isto kao i u nekom prethodnom periodu? Pa kada su najtraženija zanimanja, jeste. Evo ovako neke sveže informacije. Ono što se trenutno traži je neki veći broj lica koja bi radila kao manuelni radnici u proizvodnji u hemijskoj industriji. Pored toga traži se kuvari, konobari i roštilj majstori. Pa pored toga sada već prelazimo u magacionere, zatim u neke građevinska zanimanja, rukovaoci građevinskim mašinama, onda traže se mehaničari građevinskih mašina. Pored toga traže se metalostrugari, električari i naravno šivači, i to posebno šivači tekstila i šivači u proizvodnji nameštaja. Tako da vrlo raznorodna potražnja za različitim zanimanjima, ali napomenut ćemo da konstantno postoji potreba za nekvalifikovanim radnicima koji bi radili u različitim vrstama proizvodnje kao pomoćni radnici. Hvala vam na svim ovim informacijama. Mi ćemo se družiti i krajem meseca da čujemo konkretno javni poziv za zapošljavanje za mlade koji traje do kraja sledeće nedelje, kako je protekao. Naravno, pratit ćemo i šta će to nacionalna služba dalje da objavljuje i radi. Hvala vama na pozivu. Vidjet ćemo se sa nekim prvim rezultatima.